Zbog pandemije koronavirusa, sportske igre mladih ove, kao i prethodne godine, organizovane su na nešto drugačiji način, za razliku od ranijih godina. Ipak, prema riječima organizatora, ovo je takmičenje u turbulentnoj godini punoj izazova i prepreka uzrokovanim COVID-19, jedno sportsko osvježenje, čak i bez publike na tribinama. Danas su na raspredu takmičenja u fudbalu u dvije uzrasne kategorije, to je Coca-Cola Cup, koji trenutno se igra, to su 2006. godišta i mlađi. Imamo u drugoj tamo dvorani takmičenje u fudbalu Ultra Cup 2010. godište i mlađi, košarku u muškoj i ženskoj kategoriji kao i odbojku. Nakon Kaknja, sutra smo u Zenici i nastavljamo sa takmičenjima u ovoj regiji, nakon čega ćemo imati polufinalna takmičenja za ovu regiju i onda su pobjednici polufinalnih takmičenja kao i pobjednici drugih regija u Bosni i Hercegovini dolazi na veliko finale u Sarajevo. Žao nam je što ne možemo imati publiku na terenima jer uvijek to bude puno ljepše kada je dvorana ispunjena kao što je bilo prethodnih godina. Nažalost, ovdje kao i prošle godine smo bez publike, ali nadamo se već u sljedeće da ćemo se vratiti da radimo onako kako smo i do sada. Dječaci i djevojčice, pored druženja, imaju za cilj i pobijediti. Svako se pronašao u sportu koji voli, pa su neki izabrali košarku, dok su drugi ipak bolji u odbojci ili fudbalu. Bez obzira na specifične okolnosti i poštivanje epidemioloških mjera, mali kakanjski sportisti još su jednom imali priliku pokazati svoje sportske talente i pokazati da se Kakanj njima itekako može ponositi. Poslije igre mladi su, evo, na našu sreću došle baš u to neko vrijeme, naša djeca su zaista sretna ovdje i vidimo da je veliki broj dječaka i djevojčica se prijavio u košarci, u odbojci, u malom fudbalu, tako da je zaista lijepo biti jednim dijelom ovoga danas ovdje. U cijelu priču uključila se i općina Kakanj, koja je i ove godine dala svoju podršku sportu i ovogodišnjim sportskim igrama mladih. Pa opšte je poznato da općina Kakanj je vjerojatno jedna od rijetkih općina koja izdvaja zaista enormna sredstva za sport, tako i za naše mlađe kategorije. Meni je toliko drago što su sportske igre mladi ponovo u Kaknju radi omladine koja jeste iz Kaknje i iz drugih gradova, da vide da mi prije svega kroz javnu ustanovu Kulturno-sportski centar imamo zaista ove lijepe dvorane, sale u kojima se može igrati, teretane u kojima se može trenirati, ali svakako prije svega da imamo dosta djece koji znaju igrati i fudbala i košarke i odbojke i svih nekih drugih sportova kojima se u Kaknju bavimo. Sportske igre mladih još jednom su pokazale kako kvalitetni projekti, a posebno oni sportski, uvijek daju dobre i društveno korisne rezultate. Važno je napomenuti da je i Kakanj opet opravdao titulu dobrog organizatora i domaćina. Učesnici, odnosno mladi kakanjski naraštaj, svojim talentom, uspjesima i postignućima kroz različite sportove pokazali su da mogu biti ozbiljni konkurenti bilo kome i da jednog dana ime svoga grada i države mogu dostojno promovisati na tlu ove zemlje, ali i u svijetu.